Biti fizički aktivan preduslov je da budemo zdravi, a ohrabrujuće je što ova vrsta zdravog stila života zavisi isključivo od naše volje, motivacije i samodiscipline. Najznačajnija preporuka je svakodnevno praktikovanje bilo kakve fizičke aktivnosti, šetanje, trčanje, vježbanje u teretani, fitness. Zdravstveni radnici preporučuju pacijentima redovnu umjerenu fizičku aktivnost za koju i sami izdvoje vrijeme, svjesni da je to jedan od načina za očuvanje i unapređenje zdravlja. Aktivno treniram već nekih 13 godina, naravno sa malo prekida. Kada čovjek ima volju i želju, sve se da organizovati. Znači i privatne i druge poslovne obaveze se daju organizovati samo kada stvarno čovjek želi da trenira. Ne samo da mijenja fizički izgled, meni lično fizička aktivnost donosi mnogo bolje mentalno zdravlje. Znači ovdje čovjek ostavi sve svoje probleme, svoje stresove i odavde izađe, ja to kažem, kao balerina. Posao ljekara porodične medicine je specifičan. Njihova aktivnost je najčešće sedentarna u trajanju od 8 časova, ponekad i duže. To loše utiče na zdravlje, zato se bave fizičkim aktivnostima. Šetnja ili trening najčešće je njihov izbor. Fizičke aktivnosti su, kaže, važne ne samo u prevenciji, nego i u tretmanu mnogih oboljenja. Prevencija prije svega masovnih nezaraznih bolesti, kardiovaskularnih, dijabetes mellitusa, zatim pomaže u rješavanju mnogih problema sa lokomotornim sistemom, kod bolesti kičme, oboljenja zglobova i upravo stoga je izuzetno važno da pacijent shvati kolika je njegova uloga i koliko on sam može pomoći i učestvovati u liječenju samog sebe, da tako kažem. To je možda najvažnije i na to možda trošimo najviše vremena u ovom trenutku. Znači da pacijentima objasnimo značaj fizičke aktivnosti za njegovo cjelokupno zdravlje. Specijalista porodične medicine u Dobojskom domu zdravlja Milena Bilić kaže da i sama upražnjava ono što preporučuje svojim pacijentima, umjerenu i doziranu fizičku aktivnost. Umjereno i dozirano za mene lično znači onoliko koliko može vaše tijelo da podnesi. Znači nemojte da radite sada nešto 5, 6, 7 sati da vas iscrpljim, nego onoliko otprilike nekih sat i po vremena fizičke aktivnosti, onako neke intenzivnije, bilo bi poželjno, a ukoliko se radi o pacijentima koji su oboljeli od određenih hroničnih bolesti, onda se svakako preporučuje pola sata fizičke aktivnosti, bar u smislu šetnje ili brzog hoda. Postalo je trend da ljudi sve više treniraju zbog izgleda, a primarno zdravlje bi trebalo da im bude na prvom mjestu, naročito u današnje vrijeme. Poseban program treniranja namijenjen je za početnike. Recimo da svi neki početnici kreću sa određenim grupama mišića gdje se u 3 dana raspodijele grupacije mišića kad će šta rada, ne ponavljaju konstantno isti dio. I pošto je ogromna razlika između početnika, rekreativaca, između ljudi koji se već dugo bave treningom, mislim da je neka najrealnija priča za ljude koji tek treba da se pokrene da to bude 3 puta sedmično, 3 do 4 puta sedmično. I to je neko vrijeme gdje svako može da izdvoji u toku sedmice 3 sata, 3 puta po sat vremena da odradi neki trening čisto da bude aktivan, a kad tijelo uđe malo više u formu, onda može od 4 do 5 treninga sedmično i ne preporučuje se više 2 dana bi trebalo da odmaramo. U cilju podizanja svijesti cjelokupne svjetske javnosti o značaju i važnosti redovne fizičke aktivnosti u očuvanju i unapređenju dobrog zdravlja, Svjetska zdravstvena organizacija je 10. maja 2002. godine pokrenula globalnu inicijativu za obilježavanje Međunarodnog dana fizičke aktivnosti. A ove godine obilježavanju ovog datuma pridružili su se i zaposleni zdravstveni radnici u Dobojskom domu zdravlja.